Tokom javne rasprave istaknuto je da je nacrt urađen na osnovu strategije reforme penzijskog sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine, koji je usvojio parlament federacije, te na osnovu reformske agende. U nacrtu zakona većina prava ostala je ista, s tim da je uvedeno pravo na posmrtninu, a predložene su još neke izmjene. Novi zakon ima jako puno novina, neke od osnovnih su uvođenje bodovnog sistema obračuna, što će vratiti povjerenje, uvođenje trezorskog poslovanja nosioca osiguranja, što će penzionerima značiti u smislu financijske stabilnosti i redovnosti isplate penzija. Jedne općenito znači pravednost u odnosu na postojeći sistem penzijskog osiguranja. Novim zakonom predviđen je i mehanizam zaštite najugroženijih kategorija kroz takozvanu najnižu penziju, i to u dosadašnjem iznosu, koja će i dalje biti usklađivana sa rastom troškova života. Predloženo je napuštanje sistema koeficijenata i uvođenje redovnog i transparentnog usklađivanja penzija. Prema riječima Spahića, novi zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju primjenjivaće se na one koji pravo na penziju ostvari nakon usvajanja zakona. S tim se sadašnji penzioneri ne slažu. Uopšte ne ide sve ovo u korist penzionera. Najmanje, nažalost. Ljudi koji predlažu i strategiju i zakone kao da nisu ovozemaljski ljudi. Nama nije jasno uopšte. Mi penzioneri smo najavili prošle godine i ove najavljujemo žestoke proteste ako ovaj zakon ovakav kakav jeste prođe. On je izuzetno nepovoljan za sadašnje penzionere. Penzioneri su mišljenja da je nacrt zakona površan i da se na ovaj način samo peru pare. Kakav napredak. O reformi penzionog sistema u Bosni i Hercegovini počelo se govoriti 2001. godine, s tim što je formirana komisija, obezbeđena su sredstva u iznosu 9,5 miliona dolara, vjerovatno su sredstva do sada potrošena, međutim, nema nekog značajnijeg napretka o reformi penzionog sistema. Penzijski sistem već odavno je narušen kako zakonima, tako i praksom koja se provodi. Tome u prilogu govori činjenica da imamo vrlo loše demografske procjene. Bez obzira na konstantno povećanje zaposlenosti u narednih nekoliko godina, federacija će se dovesti u poziciju da će imati znatno veći broj penzionera nego zaposlenih osoba. Mišljenja je Spahić i zaključuje, nacrt zakona polazi od smjernice za prevazilaženje nepovoljnih prognoza socijalne održivosti penzionog sistema u Federaciji Bosne i Hercegovine i loše demografske slike.